Evo Joža, bogati, Šalata mi je donesao županijsku kroniku. Evo vidite, znači županijska kronika. Naftalan se dodatno pozicionira na tržište zdravstvenog turizma, to je zdravstvo. Evo imamo tu proglašeni najbolji sportaši Zagrebačke županije i tako dalje. Evo možemo malo prolistat. Joža je prešao sebi po lijeku unutra. Imamo tu našega Kožića, župana i tako dalje, da vidimo još nešto. Ovako, da vidimo u završnoj fazi dogradnja bolničkog kompleksa. Evo imate tu. To je sve još uvijek ovoga o naftalanu. Znači to se radi o znači županijskoj kronici. Evo ide Joža, je gotov.